Ja sam se fokusirao na amandmane koji bi trebali pridonijeti vojno-sigurnosnim podizanju razne vojne sigurnosti, odnosno nacionalne sigurnosti, pravne sigurnosti. Tako primjerice predviđeno je da se intenzivira vojno osposobljavanje razvrstane, nevorazvrstane pričuve, što je inače ustavna zakonska obveza glavnog stožera Ministarstva obrane, ali također i prema zakonu o sustavu civilne zaštite osposobljavanje civilnih ročnika, koje do sad nitko 25 godina od 2008. godine, koliko je to godina prošlo, koji su stekli status civilnog ročnika, njih je negdje oko 112.000, niko ne zove, a trebali bi ići na osposobljavanje, određenu edukaciju, organizacijski ustroj u sustav civilne zaštite. Mi imamo strašne pogube, nesreće, katastrofe prirodne proteklih godina, volonteri se javljaju, ali imamo službenu bazu koju možemo sustavno zagrabiti i te ljude od 112, mladi ljudi koji su izrazili prigovor savjesti zbog svojih moralnih ili vjerskih razloga, ali su spremnosti izrazili za pomoć hrvatskom društvu u civilnoj službi, u zakonu, u sustavu civilne zaštite, i to sad tražimo da se te ljudima dade određena edukacija. A najvažnije, jedan amandman smo dali potaknuti intencijom gospođe Laure Koveše, europske tužiteljice, da se poveća broj za 50% naših državnih dužnosnika, pravosudnih dužnosnika, prije svega državnih tužitelja u USKOK-u. Njih je sada zajedno, cjelokupno osoblje u USKOK-u 95. Mi predviđamo i predlažemo da ih bude 144, da se tu nekoliko miliona kuna poveća, za 3,5 miliona bi to koštalo, ali bi na taj način pridonijeli učinkovitom radu USKOK-a, jer USKOK ima tako silnih problema, velikih opterećenja u predkaznenom postupku, kaznenom postupku, u postupku po pravnim lijekovima, da jednostavno taj broj ljudi od 31 tužitelj ne stiže to raditi. Prema tome, ako država i vlada želi učinkovitu borbu protiv korupcije, oni moraju stvoriti kadrovske potencijale za tu borbu i mi to predlažemo. I na kraju još jedan amandman koji je za naše poljoprivrednike, ali za sve OPG-ove, fiške pravne osobe važan, to je obrana od tuče. Zamislite, mimo ikakve pravne procedure u ovom Saboru, dogovorili su se čelnici Hidrometeorološkog zavoda i nekakvi državni tajnici ili ne znam kakvi službenici Ministarstva poljoprivrede i odlučili su ukinuti obranu tuče koje je, pazite dobro, zakonom definirano, važeće. Znači oni derogiraju ured, jedni birokrati derogiraju odredbe zakona na štetu cijele poljoprivrede. Tuča nam svake godine nosi i itekako mnogo briga, problema, financijskih izdataka, i sad želimo da se to relativizira, da se to ponovno stavi u funkciju, i to nisu veliki novci također u pitanju, 2,5-3 miliona eura. Da se postojeća infrastruktura obnovi, da se educiraju operateri i da se rakete, odnosno generatori, stave u funkciju, pa da vidimo. Neko kaže ne funkcionira, a neko kaže funkcionira, neke države to imaju. I želimo da se to u Hrvatskoj revitalizira i da onda vidimo dalje, moguće će biti bolje.